Dobar dan, dragi đaci. Ja sam Miloš i bit ću vaš nastavnik hemije. Na današnjem času govorit ćemo o vodoniku. Ovaj čas pomoći će ti da razumeš osnovna svojstva vodonika, saznaš koja svojstva vodonika određuju njegovu praktičnu primjenu. Hajde da uradimo jedan zadatak. Odredi broj subatomskih čestica u atomu vodonika. Redni i maseni broj atoma vodonika je 1. Kako radimo ovaj zadatak? Zapišemo simbol atoma vodonika, a zatim obeležimo redni i maseni broj. Gornji levi ugao, maseni broj, donji levi ugao, redni ili atomski broj. Redni, odnosno atomski broj, obeležava se velikim latiničnim slovom Z. Ovaj broj predstavlja broj protona u jezgru atoma ovog elementa. Z je jednako N protona, a to je jednako 1. S obzirom da je atom vodonika neutralna čestica, istovremeno taj broj predstavlja i broj elektrona u elektronskom omotaču atoma vodonika. N protona je jednako N elektrona, odnosno 1. Maseni broj se obeležava velikim latiničnim slovom A. Maseni broj atoma predstavlja zbir broja protona i neutrona. Dakle, to je zapravo broj nukleona u jezgru nekog atoma. U ovom slučaju, A je jednako Z plus N neutrona. Broj neutrona u jezgru atoma vodonika izračunavamo na sledeći način. N neutrona je jednako A minus Z. N neutrona je jednako 1 minus 1, a to je 0. Hajde sada da napišemo raspored elektrona u omotaču atoma vodonika. Redni broj je 1, a maseni broj je 1. Zatim ćemo odrediti položaj elementa u tablici periodnog sistema elemenata. 1H. U K nivou je 1 elektron. Valentni nivo, podsjetit ću vas, je poslednji zauzeti energetski nivo elektronima. Valentni elektroni su oni elektroni koji se nalaze na valentnom nivou, odnosno na poslednjem zauzetom energetskom nivou elektronima. Još jednom da ponovimo. Valentni nivo je prvi, a broj valentnih elektrona je 1. Hajde sada da odredimo grupu i periodu na osnovu rasporeda elektrona u omotaču atoma vodonika. Broj valentnih elektrona odredit će broj grupe. Prva grupa. Broj energetskih nivoa zauzetih elektronima odredit će broj periode. Prva perioda. Dakle, vodonik je hemijski element koji se u tablici periodnog sistema elemenata nalazi u prvoj grupi i prvoj periodi. Vodonik je 1766. godine otkrio Henry Cavendish i dokazao je da se izdvaja delovanjem kiseline na metal. Anton Laurent Lavoisier mu je dao naziv hidrogenijum, što znači graditelj vode. Kakva je rasprostranjenost vodonika u prirodi? Vodonik je najrasprostranjeniji element u svemiru po svojoj masi. 73 masenih procenata vodonika čini svemir i zvezde. Sunce i ostale zvezde, kao što sam rekao, sastoje se najvećim delom od vodonika. Pretvaranjem vodonika u helijum tokom termonuklearnih reakcija na Suncu
dobija se svetlosna i toplotna energija koja obasjava našu planetu Zemlju. Vodonik se u malim količinama nalazi u elementarnom obliku i to u najvišim slojevima atmosfere i vulkanskim gasovima. Šta mislite? Šta je uzrok tome? Tako je, sila gravitacije ne može da savlada to što je molekul vodonika jako mali po masi, zbog toga se on nalazi u najvišim slojevima atmosfere. U elementarnom obliku vodonik postoji kao dvoatomni molekul. Kako nastaju molekuli vodonika? Podsjetit ćemo se plemenitih gasova. Plemeniti gasovi se nalaze u 18. grupi tablice periodnog sistema elemenata. U prirodi ovi gasovi se nalaze u atomskom obliku. Sa leve strane su prikazani modeli atoma helijuma, neona i argona. Kao što možemo zaključiti, valentni nivo plemenitih gasova popunjen je maksimalnim brojem elektrona. Sa takvim rasporedom elektrona, atomi plemenitih gasova imaju najnižu energiju i nazivamo ih stabilnim. Dva oblika stabilnosti su dublet i oktet. Atomi hemijskih elemenata teže da postignu stabilnost plemenitih gasova, u ovom slučaju dublet helijuma, a oktete neona, argona i ostalih plemenitih gasova. Kovalentna veza nastaje obrazovanjem zajedničkih elektronskih parova između dva ili više atoma nemetala kao posledica težnje da postanu stabilni. Prema polarnosti, kovalentna veza može biti nepolarna i nju grade isti atomi nemetala, odnosno može biti polarna i nju grade različiti atomi nemetala. Prema broju elektronskih parova, kovalentna veza može biti jednostruka, dvostruka i trostruka kovalentna veza. Hajde da vidimo kako zapravo nastaje veza u molekulu vodonika. Kada se dva atoma vodonika međusobno nađu zajedno, ono što je važno da znamo o njima jeste da atomi vodonika tada teže da dobiju još jedan elektron i postignu stabilnu strukturu, odnosno dublet atoma helijuma. Kada se dva atoma vodonika dovoljno približe, jezgra počinju da privlače oba elektrona, atomi udružuju svoje elektrone tada i ti udruženi elektroni nazivaju se valentni, to jest zajednički, nazivaju se vezivni, to jest zajednički elektronski par. Nastala stabilna čestica naziva se molekul vodonika i obeležava se sa H2. Nastajanje kovalentne veze prikazuje se korišćenjem Lewisovih simbola. Simbol atoma elementa u tom slučaju predstavlja jezgru atoma i sve elektrone izuzev valentnih elektrona. Valentne elektrone označavamo tačkicama oko simbola atoma elementa. U obrazovanju hemijske veze učestvuju nespareni elektroni. Hajde da vidimo kako možemo prikazati nastajanje molekula vodonika elektronskom jednačinom. Veza u molekulu vodonika je kovalentna. Prema broju zajedničkih elektronskih parova ona je jednostruka, a prema polarnosti ona je nepolarna. Hajde da se podsjetimo hemijskih formula. Prošle godine smo spominjali elektronske, strukturne i molekulske formule. Elektronska formula prikazuje molekul i raspored zajedničkih i slobodnih elektronskih parova u samom molekulu. Strukturna formula prikazuje kako su atomi u molekulu povezani, pri čemu se zajednički elektronski par označava pomoću crtice. Molekulska formula prikazuje broj i vrstu atoma u samom molekulu. Prošle godine smo takođe spominjali da se molekuli i atomi mogu prikazati
pomoću modela i da se na taj način lakše mogu zamisliti. Tako da postoje dve vrste modela kada govorimo o molekulima. Model loptica štapić i kalotni model. Molekulske formule imaju dvojno značenje. Mogu imati kvalitativno, to jest suštinsko, odnosno opisno značenje i kvantitativno, to jest brojčano značenje. Vrstu atoma označavamo simbolom atoma elementa. Ukupan broj atoma jednog hemijskog elementa koji ulazi u sastav nekog molekula zapisujemo odgovarajućim arapskim brojem u donjem desnom uglu iza simbola hemijskog elementa. Taj broj se naziva indeks. Ako pogledamo sliku, primetit ćemo da imamo zapisan molekul vodonika. Kvantitativno značenje 1 molekul vodonika koji čini 2 međusobno povezana atoma vodonika. Kvalitativno značenje hemijski element vodonik. Indeks označava 2 atoma vodonika u ovom molekulu. Veći broj molekula neke supstance zapisujemo odgovarajućim arapskim brojem ispred njene formule. Taj broj se naziva koeficijent. Tako, na primjer, ako je molekulska formula H2, vrsta i broj atoma u ovom molekulu N od H je jednak 1 puta 2, a to je jednako 2. Ako je molekulska formula 2H2, N atoma vodonika je jednak 2 puta 2, odnosno 4. Ako je molekulska formula 3H2, N atoma vodonika je 3 puta 2, odnosno 6. Šta su izotopi? Po čemu su oni međusobno slični, a po čemu se razlikuju? Rekli smo da su izotopi atomi istohemijskog elementa koji se međusobno razlikuju po broju neutrona. Odnosno, dopunit ćemo definiciju da se oni zapravo razlikuju po masenom broju. Na prošlom času spomenuli smo 3 izotopa vodonika, protijum, deuterijum i tricijum. Najzastupljeniji među njima je protijum. Zbog toga se pod nazivom vodonik podrazumeva taj izotop. Izotopi vodonika tricijum i deuterijum upotrebljavaju se u nuklearnoj tehnici i za proizvodnju nuklearnog naoružanja. Kakva je rasprostranjenost vodonika u prirodi? Jedinjenja vodonika su veoma rasprostranjena u prirodi. Spomenut ćemo vodu, stene, rude, minerale, ugalj, takođe jedinjenja živog sveta, masti i ulja, šećere, proteine, vitamine itd. Vodonik je biogeni element. Kako se dobija vodonik? U laboratoriji vodonik se dobija delovanjem kiselina na metale. Hlorovodonična ili sumporna kiselina. Ovo je prilično skup postupak da bi se koristio za dobijanje vodonika u industriji. Jednačina hemijske reakcije dobijanja vodonika delovanjem hlorovodonične kiseline na metal cink. Cink plus hlorovodonična kiselina nastaje cink hlorid i izdvaja se molekul vodonika. Vodonik se prikuplja iznad vode, zbog toga što se ne rastvara u njoj. Molekuli vodonika su nepolarni, a molekuli vode su polarni. Na sobnoj temperaturi i atmosferskom pritisku vodonik je gas bez boje, mirisa i ukusa. Vodonik je gas manje gustine od gustine vazduha. U industrijskim uslovima vodonik se dobija preradom nafte, prevođenjem vodene pare preko zagrijanog uglja ili elektrolizom vode.
Veoma čist vodonik, čistoće oko 99,9%, dobija se elektrolizom vode. Elektroliza predstavlja delovanje jednosmerne električne struje, tako da se voda razlaže na elementarne supstance od kojih je građena, vodonik i kiseonik. Hajde da uporedimo zapreminu oslobođenog vodonika i kiseonika procesom elektrolize. Pogledajte sliku. Tako je, 2 puta je veća zapremina oslobođenog vodonika u odnosu na zapreminu kiseonika. Koje su važna jedinjenja vodonika? Pri visokoj temperaturi i pritisku vodonik je reaktivni gas i gradi jedinjenja sa većinom hemijskih elemenata. Najvažnije jedinjenja vodonika su proizvodi hemijske industrije, voda, hlorovodonik i amonijak. Na ovom mestu podsjetit ćemo se gradiva 7. razreda hemijske reakcije. Kada dolazi do hemijske reakcije, supstance se, kao što znamo, sastoje od čestica. Čestice dolaze u kontakt ili se sudaraju. Supstance koje se hemijski menjaju nazivamo reaktantima. Rezultat sudara reaktanata može biti razlaganje supstanci na jednostavnije, kombinovanje supstanci u nove supstance. Novonastale supstance nazivamo proizvodima reakcije. Koje su najvažnije vrste hemijskih reakcija? Sinteza, hemijska reakcija u kojoj od 2 ili više čiste supstance nastaje nova supstanca, i analiza, hemijska reakcija u kojoj razlaganjem od složene čiste supstance nastaje jedna ili više čistih supstanci. Hajde da se podsjetimo sastavljanje jednačina hemijskih reakcija. Hemijske reakcije opisujemo rečima ili prikazujemo modelima atoma i molekula. Jednostavnije i jasnije je prikazivanje jednačinom hemijske reakcije. Jednačinu hemijske reakcije čine hemijski simboli ili hemijske formule reaktanata i proizvoda hemijskih reakcija. Reaktante uvek zapisujemo na levoj strani jednačine hemijske reakcije, a proizvode reakcije na desnoj strani jednačine. Sve formule učesnika reakcije moraju biti tačno napisane. Na ovom mestu podsjetit ću vas da metale i plemenite gasove zapisujemo u obliku atoma, nemetale kao dvoatomne molekule, izuzetak su ugljenik koji zapisujemo kao C, molekul fosfora koji zapisujemo kao P4, govorimo o molekulu fosfora, i molekulu sumpora S8. Na strelici koja povezuje reaktante i reakcione proizvode često mogu biti naznačeni uslovi pod kojima se reakcija odigrava. Zagrevanje, povišen pritisak, reakcija uz delovanje katalizatora, odnosno supstance koja ubrzava hemijsku reakciju, ili uz dejstvo svetlosti. Strelice koje stoje iza formula nekih supstanci mogu označavati nastanak gasovitog proizvoda, strelica usmerena naviše, ili izdvajanje taloga, strelica usmerena naniže. Znak plus služi da se međusobno odvoje simboli, odnosno formule reaktanata sa leve strane i proizvode hemijske reakcije sa desne strane jednačine hemijske reakcije. Iza simboli i formula supstanci često mogu biti navedena i agregatna stanja supstancije. Pri gorenju vodonika on se jedini sa kiseonikom, oslobađa se toplota i nastaje vodena para. Postavljanjem čaše iznad otvora epruvete
na njenim zidovima dolazi do kondenzovanja vodene pare. Prinošenjem upaljenog drvceta epruveti napunjenoj čistim vodonikom, uočavamo da se drvce gasi, a čist vodonik pali i gori svetlo-plavim plamenom. Šta je to praskavi gas? Vodonik je eksplozivan kada se nađe u smeši sa kiseonikom iz vazduha. Smeša vodonika i kiseonika u zapreminskom odnosu 2:1 naziva se praskavi gas. Podsjetit ćemo se još jednom da se na levoj strani jednačine neke hemijske reakcije, u ovom slučaju prikazane modelima molekula, nalaze reaktanti, a na desnoj proizvodi hemijske reakcije. Hajde da pogledamo i uradimo jedan primer sastavljanja jednačine hemijske reakcije. Napiši jednačinu hemijske reakcije sinteze vode iz hemijskih elemenata vodonika i kiseonika. Formula ili simbol reaktanata zapiše se sa leve strane jednačine, a proizvodi sa desne strane jednačine. H2, O2 i H2O. Vodonik, kiseonik, voda. Leva i desna strana jednačine povezuje se strelicom koja je usmerena od reaktanata ka proizvodima hemijske reakcije. Broj atoma vodonika i atoma kiseonika sa leve i desne strane jednačine hemijske reakcije mora biti jednak. Koristimo koeficijente. Ispred molekula vode dodajemo koeficijent 2 zbog toga što se s desne strane jednačine hemijske reakcije nalazi samo jedan atom kiseonika, a sa leve strane 2 atoma kiseonika. Broj atoma vodonika sa desne strane jednačine postaje 4, zbog čega se dodaje koeficijent 2 ispred formule molekula vodonika. Ono što je važno proveriti jeste broj atoma svakog pojedinačnog elementa sa leve i desne strane jednačine hemijske reakcije. Pravilno zapisana jednačina hemijske reakcije sinteze je 2H2 plus O2 nastaje 2H2O. Ako uporedimo levu stranu jednačine sa desnom stranom jednačine, primetit ćemo da je broj atoma vodonika 2 puta 2 jednak 4 sa leve strane, odnosno 2 puta 2 jednak 4 sa desne strane jednačine. Broj atoma kiseonika sa leve strane jednačine je 1 puta 2, to je jednako 2, a sa desne strane jednačine 2 puta 1, što je jednako 2. Hajde da uradimo jedan zadatak. Hemijska reakcija molekula vodonika sa molekulom hlora prikazana je modelima molekula. Ovom hemijskom reakcijom nastaju molekuli nove supstance hlorovodonika. Napiši nazive reaktanata i reakcionih proizvoda. Kom tipu hemijskih reakcija pripadaju navedene reakcije? Vodonik plus hlor nastaje hlorovodonik. Vodonik i hlor su reaktanti, a proizvod hemijske reakcije jeste hlorovodonik. Možemo zaključiti da je ova hemijska reakcija po tipu reakcije sinteze. Drugi zadatak. Hemijska reakcija molekula azota sa molekulima vodonika prikazana je modelima molekula. Ovom hemijskom reakcijom nastaju molekuli nove supstance amonijaka. Napiši nazive reaktanata i reakcionih proizvoda. Kom tipu hemijskih reakcija pripadaju navedene reakcije? Azot plus vodonik
nastaje amonijak. N2 plus 3H2 nastaje 2NH3. Ova reakcija po svom tipu je hemijska reakcija sinteze. Reaktanti su azot i vodonik, a proizvod hemijske reakcije je amonijak. Jednačinom hemijske reakcije prikaži hemijsku reakciju analize hlorovodonika do elementarnih supstanci. 2HCl, strelica, odnosno supstanca se razlaže, H2 plus Cl2. Reaktant je hlorovodonik, u ovom slučaju imamo 2 molekula hlorovodonika. Proizvod hemijske reakcije je vodonik i hlor. Hajde sada da jednačinom hemijske reakcije prikažemo hemijsku reakciju analize amonijaka do elementarnih supstanci. 2NH3 nastaje N2, odnosno molekuli amonijaka se razlažu na N2, odnosno molekul azota, i 3H2, odnosno 3 molekula vodonika. Reaktant ove hemijske reakcije je amonijak, odnosno 2 molekula amonijaka, a proizvodi hemijske reakcije azot i molekuli vodonika, u ovom slučaju 1 molekul azota i 3 molekula vodonika. Kakva je primjena vodonika? Velike količine vodonika koriste se u hemijskoj industriji za proizvodnju novih jedinjenja kao što su amonijak, hlorovodonična kiselina, alkohol, koristi se za proizvodnju margarina, iz biljnog ulja i veštačkog đubriva. Primjena vodonika u tehnici zasniva se na reakciji sagorevanja, kojom se oslobađa velika količina energije za zavarivanje ili obradu metala i pokretanje motora rakete. Vodonikom se puni meteorološki baloni kojima se vrše meteorološka merenja, na primjer, određivanje brzine vetra ili oblaka na određenoj nadmorskoj visini. U novije vreme postoji znatan interes za razvijanje vodonične tehnologije, koja vodonik koristi kao glavni izvor energije. Domaći zadatak za naredni čas. Elektronskim jednačinama prikaži obrazovanje veze u molekulu kiseonika. Podsjeti se pojmova valentnost, valenca. Do sledećeg časa, ja vas pozdravljam.